Ja sam Mirsad Bajrović, član organizacijog odbora za obilježavanje 27. godišnjice genocida u Srebrenici. Biće dovoljno toliko. Evo, danas je i centralna manifestacija, odnosno završne su pripreme pred Marš mira. Kako se protiče, kakva je organizacija i koliko učesnika se očekuje? Pa mi očekujemo sutra ujutro kao ovdje više od 4000 učesnika da krene. Naravno, što se to uspuse povećava, očekujemo da će u Potočare 10. u popodnevnim satima ući 6000 ljudi. Pripreme su završene, sve je spremno, radujemo se da krenemo, eto, da još jednom odamo poštu, počast svim mučki ubijenim u genocidu na izvlačenju Srebrenice prema slobodnim teritorijama. Koliko dugo su trajale te pripreme, na čemu se konkretno radilo? Bilo je uređenje trase koja je duga oko 100 kilometara. Evo, šta ste još konkretno radili? Vjerujem da je tu bilo i priprema i hrane i svega onoga što je potrebno za Marš mira i toliki broj učesnika. Tako je. Mislim da je ovo složena manifestacija sa puno potreba. Mi smo počeli pripreme već negdje krajem februara i tim od stotinjak ljudi je intenzivno radio na pripremama, pogotovo pripremama za logističku podršku koja je velika, obimna, medicinske ekipe, niz institucija. Evo, dozvolit ćete mi da spomenem samo neke. Znači, kapa dole, velika zahvala ministru Edinu Ramiću, Ministarstvu za raseljene osobe i izbjeglice, bez njihove pomoći finansijske i materijalne i svake vrste pomoći mi ne bi uspjeli. Federalno upravi civilne zaštite, sve svoje resurse stavili na raspolaganje. Crveni križ, Federalnog ministarstva zdravlja, Crveni križ Tuzlanskog kantona, Crveni križ Brčkog distrikta, Crveni križ Federacije, Crveni polumjesec Republike Turske, vlada Brčkog distrikta, općina Srebrenica, memorialni centar Srebrenica, sve su to institucije, niz humanitarnih organizacija, ljudi koji su sami nudili pomoć, pomogli. Vjerujte da sam ja u zadnjih dana u velikoj dilemi kako napraviti raspored, podjele svega toga što ljudi doniraju, daju organizacije, tako da se izvinjavam svima koje sam zaboravio i hvala do neba. To je, ljudi vole ovu manifestaciju, ljudi žive za ovu manifestaciju, posebno smo sretni. Bajram nam je onaj drugi dan Marša mira, onaj hadžijski bajram. Dok su hadžije u Meki, Medini, mi smo ovdje, po meni, jednaku stvar radimo. S obzira što je Bajram, opet se očekuje nekako isti broj učesnika kao i prethodnih godina, da izuzmemo zapravo ove godine kada je bila pandemija pa je smanjen bio broj učesnika, ipak se nekako to vraća na onaj stari period prije nekog. Da, mislim da Bajram, da nam Bajram samo popravlja stanje, jer sretni su ljudi, rijetke generacije će doživjeti Bajram na maršu. Znači, ovo je 18. marš mira, ja sam radio svaki i onaj prvi je put Bajram. Znači, sigurno treba narednih 36 godina se okrene da opet Bajram stigne u ovo vrijeme. Znači, ova generacija neće dočekati da bude Bajram. Zato ja pozivam sve ljude. Centralna Bajramska manifestacija za Tuzlansko muftijstvo je u Liplju, na mjestu noćenja. Pozivam medije, pozivam vas, pozivam sve da dođe, da snimi to. To se jednom dogodi u ljudskom životu, da se kolektivno klanja Bajram na ovom svetom putu.